Jozef. Jednom je dječaku ime bilo Jozef. Imao je naočale debele i nije naročito vidio i zato je bio pomalo nespretan i pomalo nesretan, pomalo zamišljen, miran. A kada je netko miran, svi misle da je zadovoljan. A kada netko izgleda zadovoljno, svi misle da je sretan. To je dobar dječak, rekla je učiteljica. Vrlo dobar, dodala je mama. Najbolji, rekao je ujak. Jozef je bio dobar, zato što nikoga nije gnjavio, a kada netko ne gnjavi, onda ga se i ne zamjećuje, jer je sve u redu, jer je dobrota dosadna za promatranje. Nitko s Jozefom nije imao